S obzirom da je na području Tuzlanskog kantona donedavno jedino grad Gradačac imao sistem protivgradne zaštite, a što je važan faktor u zaštiti poljoprivrednih kultura i materijalnih dobara, Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona podržalo je realizaciju projekta izgradnje protivgradnih stanica na području još nekoliko lokalnih zajednica. Općina Lukavac jedna je od tri općine kojima je odobren projekat ugradnje protivgradne zaštite. Nakon odabira lokacija na kojima će biti postavljeni objekti, pristupilo se i montiranju opreme. Tri opštine su aplicirale da se uradi protivgradna zaštita, to je Čelić, Srebrenik i mi, opština Lukavac. Veliki je značaj toga i prošlo je, znači, potpisani su ugovori, ja sam kao koordinator ispred opštine Lukavac za pronalaženje lokacija i strijelaca što se tiče rukovođenja tim strelištima. Pronašli smo 6 lokacija koliko je bilo i potrebno da bi se pokrila opština Lukavac u potpunosti u zaštiti od grada i elementarnih nepogoda. To su na lijevoj strani, znači opštine Vasiljevci, Milno selo i Babice, a na desnoj strani obronci Ratiša, odnosno lokacija iznad Gnojnice, iza gore je Dobošnica, Carska Bašća i ovdje iznad Lukavca, odnosno iznad Huskića. Znači, bilo je potrebno koordinisati s ljudima iz organizacije, odnosno iz firme koja vodi svu tu akciju i između građana, odnosno onih koji žele da ustupe svoje zemljište za potrebe te protugradne odbrane i pronalaženje strijelaca koji će rukovoditi strelištem. To smo pronašli, to je već krenulo negdje oko marta, aprila, te lokacije smo već pronašli, ljudi su određeni koji će biti strijelci, potpisani su ugovori i u toku je postavljanje, znači, kućica gdje će biti skladištene rakete za protugradnu odbranu i postavljeni su lanseri. Već naredne sedmice ide ograđivanje, znači obezbjeđenje, fizički pristup do tih lansera i obuka tih rukovaoca na tim strelištima i naoružavanje raketama što se tiče protugradne odbrane. Nedavno je održan sastanak sa nadležnim ministrom na kom je potpisan i ugovor o nabavci protivgradnih raketa, a očekivanja su da se do kraja mjeseca završi sa pripremnim radovima i da se strelišta na području općine Lukavac stave u funkciju.